Povodom Dana civilne zaštite koji se obilježava sutra, u Trebinju je održana pokazna vježba zaštite i spasavanja. U vježbi su učestvovali predstavnici svih službi koje se bave zaštitom i spasavanjem ljudi i materijalnih dobara. Sirene, eksplozije, povrijeđeni ljudi. Svega je bilo, ali srećom, samo radi simulacije stvarnih situacija sa kojima se spasilačke službe susreću, od požara do saobraćajnih nesreća i spasavanja povrijeđenih. I da je akcenat ne samo da pokažemo neke vještine i sposobnosti, nego da ukažemo koliko su ove službe značajne i da nije dobro brinuti se i vidjeti ih samo onda kada nam nešto zatreba, da moramo voditi u toku cijele godine i cijelo društvo treba da malo više povede brigu. Danas su brzinu, vještinu i znanje pokazali pripadnici civilne zaštite, vatrogasci, hitna pomoć, speleolozi i policajci, svi oni od čije brze intervencije često zavise i ljudi i njihova imovina. Kažu, zadovoljni su vježbanošću i dobrom koordinacijom ovih službi. Mislim da je to sve bilo u cjelini dobro urađeno. Ja lično mislim da je to ova vježba da je dobro odrađena i sve tačke, znači da su od prve do pete tačke, da je sve urađeno na kvalitetan i profesionalan način. Sigurno na zadovoljstvo svih građana Trebinja koji mogu da mirno žive i rade u našem gradu, uvjereni da i u slučaju neke vanredne situacije da će imati ko da ih zaštiti i da im pomogne. Grad Trebinje jedna je od onih lokalnih zajednica koje prepoznaju značaj službi za zaštitu i spasavanje, pa se kontinuirano ulaže u njihovo opremanje i obuku. Ovog proljeća biće završen i novi vatrogasni dom, izgrađen prema savremenim svjetskim standardima za objekte ove namjene.